Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Moje ime je Aleksandar Hršum. Iz večerašnjeg dnevnika izdvajam. Najviša isplaćena plata u Federaciji Bosne i Hercegovine 360.000 maraka. Prosječnom radniku potrebne 32 godine kako bi zaradio navedeni iznos. Iskreno da vam kažem, jeste, ali razlog tome je zato što sam ja otišao u Njemačku ove godine. Sutra štrajk upozorenja sindikata srednjeg i visokog obrazovanja, kanton Sarajevo. Može se desiti da ne završimo školsku. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Amina Hodžić u dnevniku i ove vijesti. Ostavke i imenovanje novih čelnika DNS-a najočitiji dokaz raskola u stranci. Godinu od velikih protesta grupe Pravda za Davida okupljaju se i večeras i to 640. put. Katolici širom svijeta obilježavaju najradosniji blagdan Božić. Bliži se kraj godine, podlači se crta, sumiraju se rezultati. Mnogima u našoj zemlji nije do slavlja, razlog su neimaština, loši uslovi rada i niske